Dobro vam večer, poštovani gledalci, gost Al Jazeera je gospodin Miroslav Lajčak, izvršni direktor u Spoljnopolitičkom servisu Evropske unije. Ovaj slovački diplomata prethodno je bio visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, evropski zaslanik za referendum u Crnoj Gori, ambasador u Beogradu i ministar spoljnih poslova Slovačke. U vrhu evropske diplomatije sada je sad odgovaran za centralnu Aziju i deo Evrope koji nije u Evropskoj uniji. Dobro večer i hvala na pozivu. Za početak, što se tiče Rusije, kako gledate na tok izbora u Rusiji? Da li su za Evropsku uniju ruski izbori bili u cijelosti feriji pošteni? Evropska unija u potpunosti podržava uh, preliminarni izveštaj OEPS-a i OEPS-ove misije i slažemo se sa time da je bil, bilo tokom izbora uh, red narušenja vezanih i za nezavisnost medija i za uh, neke uh, prepreke za rad i uh, nezavisnih uh, posmatrača, da, da je bilo na, narušenja i samih i, izbornih procesa i da je bilo problema sa nezavisnošću medija i neka druga narušenja. Tako da izrazili smo stav Evropske unije i tu zabrinutost preko visoke predstavnice gospođe Ešton i očekujemo da će Ruska federacija preuzeti korake i mjere da se ista situacija ne bi ponovila tokom predsjedničkih izbora u Martu. I naravno, summit Evropske unije sa Rusijom je dobra prilika da o tome razgovaraju naši najviši predstavnici sa predsjednikom Rus Ru Rusije, gospodin Medvedevom. Što se tiče Ukrajine, njihova bivša premijerka Julija Timošenko je u zatvoru. Evropska unija je već ocjenila da je proces, proces protiv nje ipak bio i politički motivisan. Hoće li Evropska unija preduzimati neke aktivnosti u slučaju Julije Timošenko? Evropska unija je veoma zabrinuta tim procesom protiv Julije Timošenko, ali želim da istaknem od početku da to nije pitanje osobe. Pitanje je sistemsko. Ukrajina je značajan partner za Evropsku uniju, član program Európskog susjedstva. Država sa kojom my sme blízu pod završetka pregovora o dogovoru o asociácii i takože o slobodnej trgovini. Filozofia programa Istočnog susjedstva je osnovana na političkoj asociácii a ekonomskoj integrácii. Politička asociácia zna, znači da zem, zemlje Istočnog susjedstva preuzimajú systém vrednosti, koji je uh, evropski, koji je, je tipičan za Evropsku uniju. I proces uh, protiv Julije Timošenko pokazuje uh, niz uh, stvari s, s, sa kojim Evropska unija ne može da se složi. Prvo, uh, to je kriminalna odgovornost ili krivična odgovornost za političke odluke. Drugo, da je proces nije bio dovoljno transparentan. Treće, da je pokazuje elemente selektivne justicije. Četvrto, da je, nije sama Julija Timošenko, ali da je ceo rad bivših č, visokih predstavnika člana vlade, kao što je ministar, bivši ministar unutrašnjih posla Lucenko, i drugi, da se danas na, nalaze u zatvoru ili pod istragom. Sve to izaziva c, c, celi red teških, komplikovanih pitanja. Mi smo u gotovo svakodnevnom dialogu sa sa Ukrajinom, eh, oni veoma dobro znaju da eh, kakva je reakcija u držav, državama članicima Evropske unije, kakva je reakcija u Evropskom parlamentu, kakva je reakcija ovdje u institucijama. I to već ima eh, negativan uticaj na atmosferu i na kvalitet naših eh, bilateralnih odnosa. Ima već i svoju, eh, svoj uticaj na sam završetak pregovora, do, dogovora u, u, o asocijaciji jer sa jedne strane mi verujemo da Ukrajina jeste zainteresovana da se potpiše taj sporazum i da je to dobar sporazum. Sa druge strane ne, ne može da predozima korake koje ju odvode od tog cilja, od tog prioriteta koji, koji kao što Ukrajina govori, jeste njen prioritet. I to je pitanje uh, koje će biti uh, predmetom razgovora na naj, najbližem samitu Evropske unije sa Ukrajinom Možemo li govoriti o reakciji na arapsko proljeće, o akciji u Libiji i onome što se dešava u Siriji? Iako e, zemlje e, koje su obuhvaćene arapskim proljećem nisu zemlje za koje ja odgovaram, ja mislim da, da možemo da se složimo oko toga da je Evropska unija veoma snažno podržala ključni element e, svih tih procesa, a to je želja za, za, za većom demokratijom pokazuje se da neko obećanje stabilnosti ako nije ako nije osnovano ako se ne bazira na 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 demokratskom sistemu i na ravnim pravima za za građane država jednostavno ne može da funkcioniše i građani u svim tim državama su jasno pokazali da to to što oni žele da imaju je demokratski sistem u kom oni mogu slobodno da izražavaju svoje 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 stavove svoje interese U nastavku vratimo se temama sa Zapadnog Balkana. Što se tiče Bosne i Hercegovine, razmišlja li se u Briselu o nekoj novoj inicijativi za Bosnu i Hercegovinu? Ta zemlja nema vladu već 14 mjeseci, od, a izbori su bili 3. oktobra prošle godine. Ja mislim da nije potreba da razmišljamo o novoj inicijativi, jer mi imamo strategiju koja je bila donijeta u martu i ta strategija danas pokazuje da je prava strategija. Treba da kažem vrlo otvoreno da je Evropska unija jedini međunarodni partner Bosne i Hercegovine koji ima svoju strategiju i naravno jedini međunarodni partner koji ima uh, nešto kredibilno da ponudi Bosni i Hercegovine, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Zato naša strategija ima snažnu podršku i od strane drugih međunarodnih partnera, prije svega uh, Amerike ta strategija nije neko slovo na papiru, to je, to je koncepcija koja se nastavlja da se provodi od marta, recimo time da smo krenuli u strukturisan dialog po pitanju pravosuđa u junu, onda da, da, je, da smo preneli sve evropske kompetencije na jednu, u jednu adresu, na jednog evropskog predstavnika, da taj evropski predstavnik Peter Sorensen je od 1. septembra u Bosni i Hercegovini da ima jasno definisan mandat i instrumente koje treba da mu pomognu da izvrši svoj mandat da smo u oktobru donijeli zaključke vezane za našu vojnu misiju EUFOR i o tome kako ide dalje i provodimo tu uh, strategiju i, i trenutno i, i nastavljamo uh, danas se nalazimo u fazi nekog razgraničavanja uh, odnosa OHR a i Európskej únie, jer do sada OHR budúci i alebo uh, isp, ispunjavajući i funkciju specijalnog predstavnika únie, je ispunjavao uh, niz aktivnosti koje sú vezane za európsku budućnost. Danas je logično da sve to što, je, što ima veze sa Európom, uh, prelazi kod uh, Pitera Sorensena i u, u njegov ured, dok OHR uh, ostavlja uh, da se bavi time zbog čega je bio uh, uspostavljen to je interpretacija dejtona i zaštita države držav, državnih institucija uh, Bosne i Hercegovine i tako da ja mogu veoma slobodno da kažem da je evropska unija da kontroliše procese uh, u Bosni i Hercegovini da ta naša strategija jasno se nastavlja i razvija. Mi znamo šta će biti sljedeći korak i šta će biti korak posljednjega. U kontaktu smo sa našim partnerima, uh, tako da oni svi znaju gdje se mi nalazimo. To je to što su oni tražili od nas, uh, da Evropska unija je, uh, jasnije i vidljivije pokaže kako vidi svoju ulogu, svoje mjesto u Bosni i Hercegovini. Uh, mi smo tu da pom pomažemo Bosni i Hercegovini na evropskom putu i da pre predlažemo evropska rješenja za probleme sa kojima sa Bosna i Hercegovina danas suočava. To ne znači da mi ćemo da rešavamo te probleme umjesto političara Bosne i Hercegovine. Tako da mi podržavamo, mislim, apsolutno je svim jasno da prvi uslov za Bosnu i Hercegovinu koji Evropska unija očekuje da ima novu vladu koja će odražavati volju građana izraženu na izborima. I odmah posle toga da budu doneseni zakoni koji su takozvani evropski zakoni o popisu o državnoj pomoći i da se napravi uh, uh, neki napredak po pitanju presude Sejdići Finci. Uh, naši partneri u Bosni i Hercegovini to veoma dobro znaju i mi pozdravljamo činjenicu da trenutno postoji autonomni proces u Bosni i Hercegovini, da se političari sastaju i razgo razgovaraju Da, da premoste te uh, načelne ra razlike u njihovim stavovima po pitanju formiranja vlade. Mislim da su se stavovi dosta priblizili, uh, ali to dosta još ni, ne znači dovoljno. Jeste li zabrinuti zbog retorike u Bosni i Hercegovini? Retorika sigurno ne pomaže, jer to nije retorika koja vodi zemlju u naprijed. Uh, sa druge strane moram da, da kažem i to da za mene često ta retorika je kao deo neke igre koju političari igraju. Euh, iako veoma dobro znaju da nema ništa od od te retorike, osim toga da nerviraju pripadnike drugih e, naroda u Bosni i Hercegovini im i nerviraju međunarodnu zajednicu. A, a tako da ta retorika treba da dobija toliko pažnje koliko zaslužuje, a ne, ne više od toga. Da li je Evropska unija spremna pomoći SAD u rekonstrukciji federacije i ako jeste, na koji način to planira da uradi? Mi smo u vrlo uskom kontaktu sa SAD i po pitanju Bosne i Hercegovine, te federacije, slažemo se da je nefunkcionalnost federacije veliki problem za funkcionalnost same Bosne i Hercegovine i pozdravljavamo to da postoji neki pokušaj da se pogleda bliže u to šta može da se uradi u tome da, da federacija postane funkcionalna. Ali još jednom, e, krajna odluka je odluka koju moru, moraju da donesu poslanici u, u parlamentu federacije, u parlamentu Bosne i Hercegovine. I to, Znači, naša pomoć, isto kao i pomoć uh, od strane SAD, je pomoć ekspertska, je pomoć ko, uh, sa, uh, uh, po sadržaju, ali sve da bi se to ostvarilo mora da, da bude osvojeno od strani po, uh, političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, posebno u federaciji, i da se izglasa i da se primi uh, demokratski legitimnim putem. Iz Hrvatske su tokom izborne kampanje u toj zemlji stigle sugestije u uvođenju trećeg entiteta u Bosni i Hercegovinu. One su došle od nekih istaknutih članova Kukuriku koalicija. Znamo da su oni pobjedili na izborima da će formirati vladu. Hoće li biti trećeg entiteta u Bosni i Hercegovini? Kako Evropska unija gleda na tu ideju i stavove nekih hrvatskih političara? Tu treba da budemo apsolutno jasni. Bosna i Hercegovina je jedna država koja ima dva entiteta i tri konstitutivna naroda to je činjenica tu činjenicu ne može niko da promeni jednostrano niti iznutra niti izvani jedini način da bi se došlo do, do promjene te činjenice je da se oko toga slože sva e, tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini I ja ne vidim niti sam video spremnost e, od strane svih konstitutivnih naroda Za, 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 za takve promjene tako da to je mislim odgovor na, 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 na vaše pitanje ne, ne mislim da je konstruktivno da ikakvi političari e, izvan Bosne i Hercegovine da izlaze sa svojim stavovima oko toga kakav, kakav treba da bude unutrašnji e, ustavni e, usta, unutrašnje ustavno uređenje Bosne i Hercegovine to je apsolutno pitanje za Bosnu i Hercegovine, za njene građane za njene političare i još jednom ne treba previše da da se nerviramo zbog nekih tih stavova jer niko ne može to da reši osim političara koji su koji imaju legitimitet od građana Bosne i Hercegovine. Što se tiče Kosova, Evropska unija nema jedinstven stav kada je Kosovo u pitanju i vi dolazite iz zemlje, dakle Slovačke, zemlje koja nije priznala nezavisnost Kosova. Ipak većina država Evropske unije priznala je Kosovo i hoće li to nejedinstvo Evropskoj uniji uticati na evropski put Kosova i na koji način? Ja mislim da se previše pažnje ponovo pridaje tome ko jeste i ko nije priznao nezavisnost Kosova. Prvo, probleme sa kojim Kosovo se suočava danas su problemi unutar Kosova, a ne van Kosova. Drugo, Evropska unija igra značajnu ulogu u Kosovu i Uh, samo Evropska unija nudi evropsku perspektivu uh, Kosova. Evropska unija ima svoj stav koji uh, odražava i poštuje činjenicu da pet od 27 država nisu priznali uh, nezavisnost, međutim svih 27 uh, država Evropske unije uh, se slaže oko evropske perspektive za Kosovo. Oko toga nema dileme i na osnovu Toga, tog konsenzusa, Evropska unija razvija svoje programe za Kosovo. Evropska unija i sad u ovom mjesecu je ponudila uh, niz konkretnih evropskih inicijativa za Kosovo, koje su dobili podršku, konsenzualnu podršku od svih, uh, koje, koje, koje će značiti značajno približavanje Kosova Evropskoj uniji i uh, povišavanje kvaliteta tog odnosa tako da treba da vidimo činjenice. Činjenica je također to da isto slično kao u Bosni i Hercegovini da i na Kosovu je došlo do toga da Evropska unija je sad dobila jednu adresu. Sve evropske institucije uh, su predstavljane uh, u jednoj instituciji. Vrlo brzo do, dolazi novi uh, specijalni predstavnik Evropske unije i šef delegacije Evropske unije za Kosovo. Spomenuli ste, rekli ste da Kosovo muče unutrašnji problemi. Koji su to problemi i kako se Evropska unija postavlja prema njima? Ti problemi su vrlo jasno uh, imenovani u godišnjem izveštaju Evropske komisije koji ja, ja mislim da je dobro poznat. Ne treba mi to da ponavljamo. Ja mislim da taj godišnji izveštaj igra v, v i treba da igra veoma značajnu ulogu u svakoj zemlji Zapadnog Balkana jer to je jedno objektivno ogledalo i to je jedan, jedan izvešte o tome kako su kako zemlje Zapadnog Balkana viđene u Evropskoj uniji i šta, šta su uspjeli da urade i što nisu uspjeli da urade tokom svake godine. Tako da i vlada Kosova vrlo dobro zna šta, šta su problemi sa kojim treba da se bavi, bave To što sam ja htio da kažem i želim da ponovim je da odgovor na probleme sa kojim se Kosovo slučava se nalazi unutar Kosova, a ne van Kosova. Znači, ne treba da pravim problem od toga da je neko priznao, neko nije priznao. I za ove koje nisu priznali, osim toga da podržavaju evropski put, ali to što sam htio da kažem je važno da vide kako se na Kosovu rešavaju pitanja vladavine prava, borbe protiv korupciji organizovanog kriminala, kako se uvode evropske standarde, kako je rešeno pitanje zaštiti prava Srba i pripadnika drugih nacionalnosti i u kojoj meri Kosovo ozbiljno uvodi evropske standarde u svakodnevno funkcioniranje svog sistema. To je to. Da li se u Evropskoj uniji razmatra neka vrsta nadgradnje Ahtisarijevog plana za Kosovo? Ne. Ne vidimo potrebu za to. Svakako vidimo potrebu za time da se rešava pitanje severa Kosova. Uh, jer trenutno stanje, ja verujem, nije u ničem interesu. I apsolutno najgore što bi moglo da se desi je da, se, da, da dobijemo neku vrstu uh, uh, zamrznutog konflikta na, na, na severu Ko Kosova jer to je, mislim, to je neki eufemizam kojim označujemo teritorije koje su kao van, van evropskih standardnih procesa i van vladavine prava. Kad govorimo o Južnoj Oseti ili Abhaziji ili Transnistri, to, to su, ne verujem da bi iko želeo da, da nešto slično vidimo na severu Kosova. Je, potrebno je to da Da, da vladavina prava a, se u potpunosti poštuje i na, i na severu Kosova i da pravila, zakone, sve a, to ima svoje mjesto na, na severu Kosova. I ne želim sad da spekulišem na koji način a, to treba da a, se rješava. Svakako, plan Ahtisaraja je deo a, Ustava Kosova. I svakako je jasno da tu mora vlada u Prištini puno toga da uradi, da dobije uh, veće poverenje uh, Srba koje žive na, na severu. I želim da istaknem da mi vidimo kao vrlo značajan instrument u ovom smislu dialog između Beograda i Prištine, jer je, je cilj tog dialoga upravo da se rešava, rešava svata pitanja koja su praktična, koja uh, treba da menjaju život građana, jer mi treba da mislimo prije svega o građanima, ali koja imaju i politički značaj u tom smislu da uspostavljaju ipak neki neku normalnu evropsku, tako da kažem, komunikaciju između Beograda Prištine i Prištine je nemoguće misliti da, uh, da, da Srbija i Kosovo mogu da napreduju, uh, a, a da nemaju neku normalnu komunikaciju između sebe. Kada su u pitanju Crna Gora i Srbija, da li je odlaganje davanja statusa kandidata Srbiji, odnosno datuma početka pregovora Crnoj Gori, da li je to na neki način povezano sa izborima koji predstoje u Srbiji? Apsolutno ne. <clears throat> Za svaki napredak na na evropskom putu ili je to početak pregovora o pristupanju od Crne Gore ili je to davanje kandidatskog statusa Srbiji i potreban konsenzus 27 država članica ako tog konsenzusa nema onda je potrebno da te zemlje koje izražavaju ne, neku sumnju u taj ili drugi aspekt napretka da da budu ubeđeni da taj napredak uh, može da se desi znači I zaključke Evropsko, Evropskog savjeta treba da se doživljavaju u tom smislu da je to prostor da se e, uradi sve da, da postoji konsenzus i da, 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 da te zemlje koje imaju neku sumnju da dobiju te argumente i činjenice e, koje će omogućiti da i oni, oni će podržati na, e, napredak na evropskom putu i za Srbiju i za Crnogoru. Mislim, nikako uvezivanje sa sa političkim, unutarnjim političkim procesima tu apsolutno nema mjesta. Hrvatska od 1.7.2013. godine postaje punopravni član Europske unije. Kako će se to odraziti na ostatak regiona? Ja mislim da tu bez sumnje možemo da kažemo da je to veoma dobra vest za čitav region, za čitav Zapadni Balkan. Pokazuje koliko je važno da, da država ispuni sve uslove i sve standarde vezane za evropski put i da ako se to desi, onda kao logični, logični rezultat dolazi članstvo, punopravno članstvo. Danas Hrvatska znači, je potpisala sporazum o pristupanju, već od danas može da učestvuje u praktično u programima, u radnim tijelima u Europske unije, ali još bez prava glasa, ali svakako to je neki period prilagođavanja E, e, izučavanja evropskih standarda i mi očekujemo naravno da je to, da ta činjenica da je Hrvatska sad de facto i de jure član Evropske unije, da će dalje omogućiti e, poboljšavanje atmosfere u regionu i da će motivisati dalje i, osta, o, i ostale zemlje u regionu i je to svakako potvrda toga da je Evropska unija ozbiljna u svojim e, obave, obavezima prema regionu Zapadnog Balkana i da je to potvrđen toga da proces proširenja se nastavlja i hoće da se nastavlja. Vi odlično ste upućeni u situaciju na Balkanu. Da li se sada od Hrvatske može očekivati da se prema svojim susjedima ponaša na neki način na koji se Slovenija odnosila prema Hrvatskoj? Od članice Evropske unije se očekuje evropsko ponašanje. Hrvatska je pokazala I deklarisala puno puta da je, da taj svoj novi status će iskoristiti na korist regiona, a svoja eventualna bilateralna pitanja u regionu će rešiti preko bilateralnih kanala, bilateralne komunikacije, a sigurno ne preko Evropske unije i to je to što mi očekujemo. Gospodine Lajčak, hvala vam lepo za vreme koje ste izdvojili za intervju za Al Jazeera. Hvala i vama za, za pitanja. Naš gost dakle bio je Miroslav Lajčak, izvršni e, direktor u e, spoljno političkom servisu Evropske unije. A vama hvala za pažnju i prijatno.